Povodom pada rakete u Poljsku i pogibije dva civila, zašto su zapadni mediji optužili Rusiju, oglasilo se Ministarstvo odbrane Ruske Federacije. Izjave poljskih medija i zvaničnika o navodnom padu ruskih raketa u oblasti naselja Prezevodov su namerna provokacija u cilju eskalacije situacije. Nije bilo napada na ciljeve u blizini ukrajinsko-poljske državne granice ruskim sredstvima za napad. Sveže objavljene fotografije poljskih medija sa lica mesta u naselju Prezevodov pokazuju da je olupina nema nikakve veze sa ruskim sredstvima napada, stoji u saopštenju. Prema prvim informacijama, nakon objavljivanja fotografija, u Poljsku je pala ukrajinska raketa S-300.